Pozdrav za sve pratioce portala Moja Bijeljina. Nadam se da ste dobro i da nas i dalje pratite, a za vas smo spremili još jednu emisiju sasvim iskreno. Da duše sa drugačijim gostima i u potpuno drugačijem svetlu. Prvi put imam da priliku da ugostim jedne sjajne dame, vlasnice estetskog, odnosno beauty centra Hollywood i imam priliku da razgovaram sa gospođicom Slađanom. Dobar dan i hvala ti što si naš gost danas. Hvala vam na pozivu. Dobrodošli u Beauty Center Hollywood. Hvala lijepo. Evo za početak, odakle ideja da se otvori jedan ovako beauty centar u Bijeljini? Pa smatrali smo da imamo dovoljno iskustva da možemo da otvorimo sebi i same salon. Radom u nekim drugim salonima smo shvatile da ne možemo toliko baš da napredujemo kako mi mislimo da možemo same i odlučila smo i eto tako desio se Hollywood. Da, ono što je jako zanimljivo i što nije baš uobičajno na našim prostorima jeste da ste vas četiri u stvari podjednako vlasnica ovog beauty centra. Kako teku partnerski odnosi? Da li ima nekih svađa, nedoumica? Odlično, što um, mnogi ne mogu baš i da vjeruju, odlično, mi se prije svega uh, družimo privatno i odranije i prije nego što smo otvorile zajedno i tako smo i došle na ideju, valjda od tolike želje da se družimo, zašto ne bi radile zajedno, evo već sad će i dvije godine kako radimo zajedno i odlično, stvarno, čak uh, smo i ka, kako radimo zajedno više se izbližile, izdružile i stvarno, stvarno, nemam ništa loše da kažem. Odakle ideja za ime? Pa ime, željeli smo da bude nešto što kad neko čuje, da zapamti odmah. Da ne bude neko komplikovano ime, nešto, a opet ide i svjetski, zašto da ne? Hollywood. Da li se vaši klijenti osjećaju baš svjetski da. kad uđu u Hollywood? <laughs> Kažu nam obično, najčešće što čujemo, osjećam se kao hedonista, fantastično, pravi hedonizam, fenomenalno, i onda se sve to tako slaže uz Hollywood. Mislim da ćeš se složiti sa mnom da je u stvari mišljenje klijenta i najbitnije. Jest, najbitnije. Evo, s obzirom da je na, na sve segmente naših života uticao i pandemija koronavirusa, pa i na vaš estetski uh, beauty centar, uh, kako je raditi u takvim uslovima? Evo, ja sam, kada sam ulazila u, u, u beauty centar, vidjela da poštajete sve epidemiološke mere. Uh, kako radite i dalje sa klijentima? Pa što se tiče objema posla, mi smo se nekako fokusirali najviše na Bijeljinu i na klijente i klijentkinje iz Bijeljine. Tako da su oni nama ostali i vjerni i posle, to, posle svega ovoga što se izdešavalo sa koronom. Mi smo bili dva mjeseca zatvoreni, nakon toga smo počeli da radimo i išlo je možda i bolje nego što smo zamišljali. A što se tiče epidemioloških mjera, što je propisano zakonom, držimo se toga, ali i bez toga mi smo uvijek imale zaštitne maske i bez korone i svega svog ovog dešavanja. Imali smo rukavice, svu kompletnu zaštitu i sterilizaciju, tako da u suštini nama nešto nije to toliko teško ni palo. To je sastavni dio jednog beauty centra, zaista moraju da se poštuju neke mjere. Mjere higijene pre svega. Šta konkretno slađena ti radiš u, u, u beauty centru? Ja radim nokte i japansko istrtavanje obrva. E, koliko su, hajde da se baziramo sada na žene, nekako najviše mi volimo da se sređujemo, <laughs> e, koliko je potražnja za svim nekim, hajde kažem, estetskim korekcijama i uljepšavanju ženja? Pa za naše podneblje, generalno za Balkan, važi da su žene najsređenije i najljepše, najdotjeranije i zaista jesu. Mnogo se uh, pridaje pri značaju na izgledu i uh, naše dame su uvijek dotjerane sređene, a mi im pomažemo da budu opet što ljepši i što sređenije. Evo, pored uh, napomenut, napomenutog manikira i, mm -hmm. i japanskog iscrtavanja obrva, šta je još vaš beauty centar? posjeduje? E, naš beauty center Hollywood posjeduje sve e, što se tiče kozmetičkih usluga. E, dakle, po, pored noktiju, što sam rekla, radimo i njegu nogu, pedikir. E, imamo tretmane lica, e, kompletno njegu lica, njegu tijela, masaže, e, anticelulit program, e, trepavice, nadogradnju trepavica, lash lift, prirodno uvijanje trepavica, Uh, u suštini uh, profesionalno šminkanje, uh, sve to što je uh, sa Što jedan ženu u salom... stvari može učiniti srećno. Yes. <laughs> Evo, bliže nam se i 8. mart, dan žena. Uh, vi redovno imate u svojoj ponudi vouchere uh, Hollywood Beauty Centra. Da. Uh, znam da si mi u neformalnom razgovoru pre same emisije rekla da spremate posebnu akciju za 8. mart. O čemu je tu reč? Pa mi imamo ove vouchere uh, koje uh, su idealne za poklon nekome koje zaista ne znate šta biste poklonili. Uh, svaka žena, a i muškarci, uh, se zaista oduševe kad dobiju poklon voucher. Da li ćete vi sada izaberete konkretno neki tretman ili ćete određenu sumu novca da, ovaj, da uh, upišemo, to je sad opet na vama. Uglavnom, što se tiče akcija na tretmane, bit će, bit će nekih nižih cijena, baš povodom 8. marta i mogućnost da se kupe voucher. Slađana, zaista ti hvala što si pre svega izvojila svoje vrijeme, da budeš naš gost u emisiji, sasvim iskreno i zaista vam želim puno sreće u daljem radu. Hvala puno. A vi, dragi moji, nastavite pratite portal Moja Bijeljina sa svim novim dešavanjima i za sam kraj emisije želim da se zahvalim prijateljima i saradnicima našeg portala. Za moj izdek su zaduženi Buti Kops, Frizosko kozmetički salon Mira i studio Borka Mesturovića. Ostajte mi dobro i prijatno.